Ako je Banja Luka ljudima iz federacije sporna, onda oni negiraju sami državnost i državu i sve ostalo za što se tako zdušno zalažu. Ako je Banja Luka dovoljno nedostojna, prljava, jel ne znam nija, da bi bilo sjedište nekoga organa, to je neko drugo pitanje, ulazi u sferu psihološkog, ali u suštini mi nismo tražili da se to izmjesi u širu lanku, nek smo tražili da bude u okviru onoga što se zove Republika Srpska Federacija, odnosno Bosne i Hercegovine, da bude u Banja Luci. Naravno da nema nikakve veze pitanje odnosa prema Banja Luci, jednom prelijepom gradu u Bosni i Hercegovini koji ja jako volim i koji stvarno je neupitno za nas važan, ali je pitanje te praktičnosti, pragmatičnosti o tom sjedištu za nas vrlo važno i nismo danas pomjerili stavove po ovom pitanju. U Sarajevu je Emir Skenderagić. Emire, šta su još o ishodu sastanka izjavili predstavnici stranaka vladajuće koalicije? Kao što smo već čuli, predsjednici stranaka iz Republike Srpske su optužili pojedine kolege iz Federacije BiH za antagonizam prema Banjoj Luci, budući da nisu prihvatili njihov prijedlog da sjedište apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine, koje bi bilo odvojeno od prvostepenog odjeljenja, bude u Banjoj Luci. Iz Federacije su pojedinci insistirali da to bude u istočnom Sarajevu i pojasnili kako se ne radi ni o kakvom antagonizmu, već o praktičnim razlozima, budući da je i istočno Sarajevo u entitetu Republika Srpska, ali da se u tom gradu nalazi i sjedište Državne agencije za istrage i zaštitu kao i sjedište zatvora, pa da je zbog toga sasvim logično da tu bude i sjedište apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine. Budući da nije bilo na kraju dogovora o tom zakonu, propao je cijeli paket zakona u kojem su još bili i prijedlog zakona o sprečavanju pranja novca i terorističkih aktivnosti, kao i prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa u institucijama Bosne i Hercegovine, kojeg je Vijeće ministara trebalo da razmatra na sjednici u popodnevnim satima. Šefovi stranaka iz RS-a su nakon sastanka rekli da su sada dalje od rješenja po nekim pitanjima nego što su bili prije 3 mjeseca, da su skeptični kad su u pitanju evropske integracije Bosne i Hercegovine i predložili da se u buduće o svim uvjetima Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu razgovara u paketu, što je s druge strane za ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, šefa NIP-a Elmedina Konakovića, bilo neprihvatljivo, a on je rekao također da se nada kako će se ipak u narednom periodu vratiti konstruktivnim razgovorima kao do sada i da će Bosna i Hercegovina ipak dobiti pozitivno mišljenje, da će biti evidentiran taj napredak u izvještaju Evropske komisije koji se očekuje u prvoj polovini novembra, te da će uprkos izostanku dogovora o ovim zakonima koji su bili najavljeni, koji su se očekivali, Bosna i Hercegovina ipak moći da računati i na financijsku pomoć Evropske unije, na taj vrijedan paket koji je ranije najavljen iz Brisela.